Povećanje plata u ovoj godini, smanjenje poreza i podela profita. To su osnove programa za socijalni progres koji su s prvomajskog protesta u Kragujevcu vlade Srbije uputili radnici metalske industrije. Metalci iz Kragujevca, Smederevske Palanke, Valjeva, Niša, Kruševca, Trstenika, Jagodine, Čačka i Užica poručili su na protestu da radnicima treba konkretna pomoć, a ne obećanja. Radnici metalske industrije Srbije, oni su danas u centru naše pažnje, žive mnogo teško sa veoma malim platama od prosječno 20.000 dinara. Sa takvom platom se ne može ništa uraditi. Samo da bolje živimo, ništa drugo. Da izrazimo nezadovoljstvo zbog malih plata, loših uslova rada. Pa nezadovoljstvo je ogromno, šta još treba da vam kažem? U Kruševcu su se okupili članovi sindikata Nezavisnost, koji su državi poslali poruku da radnici više neće plaćati cenu neuspešne tranzicije i privatizacije. Iako je bilo planirano da ovo bude centralno okupljanje srpskih sindikalaca, svega 100 ljudi odazvalo se pozivu na protest, pa je lider tog sindikata Branislav Čanak odbio da se obrati okupljenima. Ono što je poražavajuće jeste da među ovo malo ljudi ima najmanje Kruševljana. Prema tome nikakav izgovor, ako neko iz Subotice nije došao njega i da razumemo, ali da ne dođu Kruševljani kojima je to evo, pod nosom i da su mogli da odu na Jastrebac, bilo gde okolo to, na današnji dan, to nije odnos prema sindikatu, to je odnos prema sebi. U Beogradu ni ove godine nije održan generalni prvomajski protest. Novi sindikat zdravstva i policijski sindikat okupili su se na trgu Dimitrija Tucovića, nakon čega je stotinak ljudi krenulo u šetnju gradom. Centru grada šetali su i predstavnici udruženih sindikata Srbije Sloga, dok je u ulici Kneza Mihaila u centru grada protestovala asocijacija slobodnih i nezavisnih sindikata.